U pismu stoji da je prema posljednjim analizama kvaliteta vode određena količina opasnih materija iz jalovišta u rudniku stolice dospela u reku Drinu. Imajući u vidu da se grad Šabac vodom snabdeva sa izvorišta direktno povezanih sa Drinom i da sam grada leži na obali reke Save, molimo vas da nam pružite potpunu informaciju o stanju oštećenog jalovišta i planovima za sanaciju izvora zagađenja. Članovi štaba za vanredne situacije grada Šapca juče su obavestili javnost o činjenici da je voda za piće u Šapcu trenutno ispravna, ali da je neophodno pojačati kontrole. Informacije zbog kojih vam se obraćamo neophodne su zbog pravovremenih reakcija i bezbednosti zdravlja građana. U rešavanju ovog problema grad Šabac sarađivaće sa gradom Loznicom i opštinama Bogatić i Krupanj stoji u pismu. Istovremeno, gradonačelnik Nebojša Zelenović uputio je pismo i Agenciji za zaštitu životne sredine sa zahtevom za dostavljanje informacija o stepenu uroženosti voda i zemljišta na teritoriji grada Šabca.